Obradovao me neki dan prijatelj poklonivši mi panoramu, a mogla bi to biti antologija pjesama. U minuti, u pol minute kad bi se kazivalo šta naš narod koji ne zna ili ne zna dovoljno o Zulfikaru, Zuki, Džumhuru treba da zna, jeste da je to izraziti egzemplar onoga šta je bosanski musliman, evropljanin, u kome je akumulirano izvanredno znanje istočne kulture, istočnih književnosti, sa onim što je prirodno obrazovanje i vaspitanje kao zapadnoevropskog, odnosno evropskog intelektualca. U tom smislu Zuko je bio enciklopedist, znalac u više disciplina, znalac povijesti, znalac književnosti, znalac poezije, slikarstva i svega. A u sebi objedinjavao sve najplemenitije što je dao islamski istok i što je davao zapad kao onaj svijet kojem naša zemlja prirodno pripada. Dakle, njegova enciklopedijska figura je najvažnije da se to upamti. To je ono narod malo inače zna. Neka zna kad dotakne Zuku Džumhura da je dočekao dotakao u djelo jednog čovjeka koji je bio obdaren i sposoban u svim disciplinama na način renesansnih filozofa, umjetnika, slikara, dakle univerzalni znalac ljudske duhovnosti.